Ja ono mu se uživo iz zoološkega parka ovdje u Italiji negdje. A ne znam šta se desi ovdje, ba dobro je, dobro. Bar je dobro. Alo, tu, tu! Ne, ne, tu, tu, tu! Ajmo šamada, gremo! Šamada! Urša, Lino! Urša, Urša, gledaj! Jaaa! Kar kaj ga puzi? Ok. Tako, pa te mužim da štivo, da ne?